Poštovani gledatelji, dobra večer, dobrodošli u još jednu svakodnevicu. Večeras je sa nama gospodin Dino Novosel, inače stručnjak za razvoj infrastrukture za punjenje električnih vozila. Dobra večer. Dobro večer i hvala na pozivu. Električni automobili nisu budućnost, ona su sadašnjost. Koje su to najčešće zablude da građani misle kada govorimo o električnim automobilima, da su oni nedovoljno razvijeni, da su preskupi, da uloženo se neće isplatiti? Pa evo, prije svega nekoliko je faktora koji utječu na možda trenutno još uvijek averziju ili nedovoljne simpatije prema električnim vozilima. Prije svega to je brojnost električnih vozila na cestama. Ona su još uvijek raritetna, nema ih previše, ima ih svega 6000 u Hrvatskoj. S druge strane, da bi električna vozila mogla funkcionirati, potrebna je adekvatna infrastruktura. Infrastruktura je zapravo preduvjet da bi uopće korisnici počeli promišljati o električnim vozilima kao zaista relevantnoj opciji za namirenje njihovih potreba za mobilnošću. Da, upravo oni vlasnici električnih automobila se žale da nema dovoljno punionica. Pa da, tu nažalost Hrvatska ne stoji baš najbolje. Mi smo zemlja koja sa 34 javno dostupna punjača na 100.000 stanovnika je zapravo tri puta slabije razvijena od europskog prosjeka i gotovo 20 puta slabije razvijena od najnaprednije Nizozemske, koja zaista je trendsetter u tom segmentu. Zašto je to tako? Zar nije nitko prepoznao važnost tome? Pa prije svega to je pitanje kokoš ili jaje. Znači, ako nemate adekvatnu infrastrukturu, nećete ni privući kritičnu masu potencijalnih korisnika koji će se odlučiti uložiti u novu tehnologiju koja možda još ima svojih mušica, koja je u nekakvom kontinuiranom procesu razvoja. I to je u principu razlog zašto s jedne strane Hrvatska zaostaje. Znači, infrastruktura je također relativno skupa, relativno nezahvalna za upravljanje i Hrvatska je također relativno mala zemlja. Dakle, ono što vidimo na zapadnoevropskim tržištima, imamo već jako puno etabliranih playera, velike kompanija koje su duboko ušle u razvoj te infrastrukture. Hrvatska naprosto im nije privlačna s obzirom na veličinu tržišta, s obzirom na činjenicu da je Hrvatska u povojima razvoja. Traži se uvijek onaj netko ko će preuzeti taj teret razvoja tržišta. Međutim, upravo vaša tvrtka se tu sad pojavila. Pa da, evo, mi smo kao tvrtka, inače, jedan od vodećih investitora i operatora mreža punionica u jugoistočnoj Europi. Na našim domicilnim tržištima u Slovačkoj i Poljskoj etablirali smo se kao broj jedan investitor i operator mreža punionica. Prošlogodišnjom dokapitalizacijom zapravo smo dobili strane strateških investitora mandat za daljnje proširenje na ovaj dio Europe. Hrvatska je odabrana kao regionalni hub, kao centar daljnjeg proširenja naše tvrtke Greenway i eto, imamo ambiciozne planove za razvoj ključne infrastrukture i za dizanje povjerenja korisnika u samu infrastrukturu kao preduvjet prelaska na električnu mobilnost. Koji su to uopće ključni benefiti električnih vozila i uopće neto električne mobilnosti? Pa evo, ako bih sublimirao u nekakva tri buleta u tri glavne točke, rekao bih čišći zrak, tiši grad i dublji džep. Sve ono što Puni Zagrebu džep. Treba. Sve ono što definitivno Zagrebu treba. Da, pa električna vozila su tehnološki superiornija u odnosu na konvencionalna vozila. Znači, električno vozilo u pravilu troši minimalno 4 puta manje one finalne energije ako uspoređujemo to vozilo sa konvencionalnim benzinskim ili dizelom. Znači, električno vozilo nije opremljeno sa ispušnom cijevi, sa takozvanim auspuhom, dakle nema štetnih plinova. Razina buke, razina vibracija, razina nervoze u električnom vozilu drastično pada. Tako da to su sve neki urbani izazovi s kojima se susrećemo i u gradu Zagrebu i u drugim sredinama i definitivno elektromobilnost ne ide sama za sobom, ona za sobom povlači i drugi jedan mega trend, to je općenito energetska tranzicija, to je masovni prelazak na obnovljive izvore energije
jer jedino ako punimo električno vozilo sa električnom energijom koja je proizvedena iz obnovljivih izvora energije, tada možemo dobiti onaj maksimalni sinergijski efekt održivosti. Jesu li Hrvati svjesni važnosti obnovljivih izvora energije? Mislite li da su prepoznali to kao nešto što u budućnosti će biti? Da, nažalost, prošle godine se desio presedan na energetskim tržištima i na neki način kriza na europskom tržištu, rat u Ukrajini je doveo do nezapamćenih porasta cijena energenata. Energija, nažalost, je tržišna roba, i burza je orkestrator trendova cijena i zapravo tržište je osjetilo gorak okus poremećaja na tržištu energenata. Drugim riječima, nažalost, kao društvo smo došli smo do točke da jednostavno moramo razmišljati o samoodrživosti, samodostatnosti. Dakle, cijene energije, pogotovo kad gledamo poslovne korisnike, kupce, je osvijestila hrvatsku širu javnost da je potrebno promišljati o energetskoj samodostatnosti, o ulaganju vlastite izvore, obnovljive izvore energije tamo gdje god je to moguće i zaštititi se od, ajmo reći, financijskih šokova kojima smo se svi izložili. Upravo je baterija najskuplja komponenta električnog vozila. Tako je. Možda je to zato građani imaju strah od kupnje električnog vozila jer očekuju veliki trošak ako se nešto pokvari. Da. Pa evo, ja mogu reći na osnovnom primjeru, već 8 godina vozim električni auto i napravio sam preko 300.000 km. Nisam imao apsolutno niti incident sa baterijom kao takvom. Uh-huh. Znači, što se tiče same tehnologije, na osnovnom primjeru mogu potvrditi da se radi o tehnološki zreloj, ajmo reći, tehnologiji, dakle, koja neće vas ostaviti na cjedilu. Razlog skupoće baterija proizlazi iz činjenice što za sklapanje samih baterijskih sustava koristi se takozvani rijetki materijali, kojih ponovo nema u dovoljnim količinama svugdje oko nas. Opet imamo monopole globalnih sila nad pristupom tim rijetkim materijalima, međutim, sa daljnjim razvojem tehnologije ići će se u pravcu primjene sve dostupnijih materijala. Imat ćemo sve manje rijetkih materijala, sve više dostupnih materijala, što će naravno utjecati na spuštanje cijena baterijskih sustava. Tako da očekujemo, ajmo reći, vrlo skoro da će cijena samih baterijskih sustava doći na razinu da samo vozilo postane narodski prihvatljivo. Mm-hmm. Jel, nedavne najave renomiranih proizvođača vozila su potvrdile da je nekakav sljedeći cilj proizvođača omogućiti, ajmo reći, narodski automobil električni za cijenu od 25.000 eura, što danas baš nije slučaj. Prosječna cijena nekakvog, ajmo reći, obiteljskog vozila je na razini 40.000 eura. Dakle, industrija, proizvođači automobila imaju veliki zadatak u sljedećih par godina spustiti nominalnu cijenu električnog vozila i učiniti ga prihvatljivom opcijom za šire mase. Mm-hmm. Kao još jedna kritika za električna vozila, navodi se i sporo punjenje. Pa evo, ako nam možete objasniti ulogu ultrabrzih punjača. Pa da, mislim, elektromobilnost se krenula razvijati tamo 2010-2011. godine i, ajmo reći, sama infrastruktura je isto morala pratiti razvoj električnih vozila. Iz početka se elektromobilnost promovirala kroz najobičnije utičnice, kroz mogućnost punjenja kod kuće. Tko je tu zakazao u tom slučaju? Pa ne bih rekao da je zakazao, nego to mi je uvijek stupanj razvoja tržišta. Znači, iz početka su električna vozila dolazila sa manjim kapacitetima baterija, 20-30 kilovat sati. Danas, evo, baš u medijima je jedna od bitnih vijesti iz te industrije. Evo, kineski proizvođači su počeli nuditi, ajmo reći, tržišno prihvatljiva vozila sa već ugrađenim kapacitetima od 150 kWh, dakle, reći, 5 puta veći kapaciteti baterije u odnosu na prije 10 godina. Industrija nekako teži tome da se u većini vozila će se osigurati kapacitet baterije od stotinjak kWh koji omogućava, ajmo reći, u realnim uvjetima od 300 do 500 km, naravno, ovisnosti o
vrsti vozila, o specifikacijama. I sad elektromobilnost se u početku počela razvijati u urbanim sredinama i promovirala se kao opcija znači za neko urbano kretanje u gradovima. Međutim, sve više i više električna vozila sa povećanim kapacitetom baterija su počela postati, ajmo reći, jedina opcija koja može udovoljiti potreba samih građana, ali poslovnih subjekata. Ultra brza infrastruktura, ovdje, ajmo reći, govorimo o priključnim snagama od 100 do 400 kW, treba imati na umu da svi proizvođači vozila još uvijek ne nude mogućnost punjenja električnih vozila na maksimalnim snagama. Ajmo reći da je nekakav današnji maksimum koji ćete pronaći kod flagship proizvođača vozila oko 270 kW. A već danas postoji infrastruktura nominalnih snaga od 300-400 kW. Drugim riječima, znači, treba se desiti harmonizacija te nekakve minimalne snage na strani proizvođača vozila, koji teže za time da zapravo svaki električni vozilo će uskoro moći se puniti na priključnim snagama od 100-150 kW. Zašto je to bitno? Ako vi želite promovirati elektromobilnost kao preferencijalnu, idealno kao jedinu opciju za ostvarenje osobne ili profesionalne mobilnosti, vi morate omogućiti ili, ajmo reći, mečirati istu razinu kvalitete usluge. Svi smo mi navikli sa našim konvencionalnim vozilima jednom možda u tjedan ili dva tjedna otići na benzinsku pumpu i u 5 minuta obaviti to famozno punjenje. Jel? Kod električnih vozila imamo razne opcije, vi možete puniti kod kuće i to punjenje može trajati 8, 10, 12, 48 sati, ovisno kolika vam je priključna snaga na kućanstvu i naravno koliko je velika baterija vozila. I intencija je elektromobilnosti da zapravo omogući punjenje gdje god je to moguće, dakle primarno u kućanstvima, na radnom mjestu, dakle nije intencija svugdje promovirati ultrabrzo punjenje. Ultrabrzo punjenje je potrebno, naravno ako se odlučite sa vašim električnim vozilom otići na dalji put van vašeg grada, vi morate imati s jedne strane komoditet, na način da vaše očekivano putovanje neće nerazumno dulje trajati samo zbog potreba punjenja. I vi morate imati sigurnost. Jel? Najgori scenarij koji se dešava kod korisnika električnih vozila, da jednostavno vi vidite na nekim aplikacijama, kartama, da tamo na nekoj lokaciji preferencijalno postoji infrastruktura, dođete na lokaciju i onda zapravo ustanovite da ili infrastruktura ne radi, ili, što je još gore, imate blokirano parkirno mjesto od strane nekog benzinskog dizel vozila, i dakle vi ne možete doći do svoje neke, ne možete namiriti temeljnu potrebu za punjenjem. Ali to je sad jako jedan loš scenario i loša poruka koja se šalje naravno korisnicima električnih vozila i naravno da to generira određenu skepsu i averziju prosječnog korisnika i treba ga jako dobro uvjeriti zašto bi on uopće prešao na električno vozilo koje je pravilo skuplje, koje možda ne nudi istu razinu kvalitete usluge. Dakle, ta infrastruktura je nužna, jel? Dakle, da biste vi omogućili adekvatno funkcioniranje sustava, da bi jednostavno kupci dobili jasan signal da infrastruktura postoji, da neće ostati na cjedilu negdje na putu, infrastruktura se jednostavno mora desiti zbog samih kupaca, ali i zbog regulatornih obveza. Evo, upravo je to moje iduće pitanje, dakle, u tekstu koji ste mi poslali, kaže ovako, promet doprinosi zgotovo 25% ukupnih emisija stakleničkih plinova u Hrvatskoj u finalnoj potrošnji, od čega na cestovni promet otpada preko 90% svih emisija iz cestovnog prometa. U posljednje 2 godine ukupni porast štetnih emisija iz cestovnog prometa rastao je za više od 7%, čime se Hrvatska značajno udaljava od zacrtanih ciljeva o sustavnom smanjenju emisija stakleničkih plinova za manje od 55% do 2030. godine i povećanju kvalitete života. Što vi mislite, evo, ta godina nam je jako blizu, koliko su to realni ciljevi? Nažalost, mislim da za Hrvatsku to nisu realni ciljevi, jer se ne radi sustavno na promociji adekvatnih tehnologija. Promet je zapravo pogotovo cestovni promet je najnezahvalniji za energetsku tranziciju, jer vi zapravo do nedavno niste imali zrelu tehnologiju koja bi se mogla proglasiti rješenjem
za naš put, naše nastojanje ka energetskoj neovisnosti, ka nekakvom net zero scenariju. Električna vozila su se strahovito dobro i brzo razvila u zadnjih 10 godina. Ona su tek sad spremna za masovno korištenje. Ali međutim, ajmo reći da i državne politike imaju neki svoj ciklus od planiranja do implementacije. Mm-hmm. Jednostavno, naravno, ako biste vi sad htjeli osigurati smanjenje tih emisija štetnih plinova u prometu za 55% u odnosu na referentnu 90. godinu, trebalo bi se zapravo jako puno prometa, jako puno promjena desiti u sustavu. Naravno da ne možete preko noći promijeniti vozni park. Jel? Hrvatska ima jedan od najstarijih voznih parkova, 14-15 godina. U Hrvatskoj se prodaje 60.000 novih vozila. Dakle, to je pitanje kupovne moći. Jel? Koliko god mi sad htjeli nekim mjerama potaknuti brži razvoj niskougljične mobilnosti, vi jednostavno imate prirodna ograničenja naše ekonomije, naših objektivnih mogućnosti. Uh-huh. A sama cijena struje, dakle, postoje neke te teorije zavjere da kada svi pređemo na električna vozila, onda će struja poskupiti. Kako to komentirate? Pa ne bi se složio s tom tvrdnjom. Evo, kad govorimo o struji, naravno trebamo razlučiti energiju kao robu, jel? Infrastrukturu koja omogućava prijenos te energije do krajnjih kupaca. Francuska je još 2010. godine radila jednu paneuropsku studiju baš na tu temu. Htjeli su zapravo doći do spoznaje pod pretpostavkom kad bi cijela Europa prešla na električna vozila, kad bismo imali 100, 200, 300 milijuna električnih vozila u sustavu, umjesto današnjih benzinskih dizel vozila, jel? Što bi to značilo za elektroenergetski sustav? Odnosno, koja razina investicija bi bila potrebna da biste vi osigurali adekvatnu prijenosnu i distribucijsku mrežu, bez koje vi u principu ne možete na neki način računati na elektromobilnost. I tu je zapravo studija pokazala da u slučaju primjene takozvanog pametnog punjenja, dakle, ajmo reći, procesa punjenja u kojem imate punjač koji je povezan u realnom vremenu sa informacijama o stanju u elektroenergetskom sustavu, na razini proizvodnih kapaciteta i tako dalje. Drugim riječima, ako je to upravljena infrastruktura, pojačanje samih žica i kablova u smislu prijenosa distribucije ne bi trebalo biti veći od 10 do 15% u smislu investicija. Jel? Na razini proizvodnje dešava se, kao što sam rekao i uvodno, drugi megatrend, to je masovni prelazak i kućastava i poslovnih subjekata na vlastite proizvodne pogone. I to apsolutno ima smisla, ide u prilog elektromobilnosti. Dakle, jedno kada ste korisnik električnog vozila, imate mogućnost postaviti solarnu elektranu na vaš krov, vi ćete apsolutno biti motivirani jer ćete u tom slučaju zbrojiti ukupan demand, ukupnu potrebu za električnom energijom, ne znam, vaših redovnih potreba za električnom energijom plus električna energija za pogon električnog vozila koja je u pravilu na razini prosječne godišnje potrošnje na kućanstvo. Dakle, prosječno kućanstvo troši oko 3.500 kWh godišnje električne energije, to je ekvivalent potrošnje jednog električnog vozila. Sad kad vi na razini kućanstva spojite vaše standardne potrebe za električnu energiju sa potrebama za punjenje vašeg vozila, vi možete imati vrlo jednu lukrativnu kalkulaciju i interes zašto biste vi možda uložili u vašu fotonaponsku elektranu na krovu. Tako da to vidimo sve više i više da se dešava. Da upravo korisnici električnih vozila su progresivni, ajmo reći, pioniri koji razumiju širi kontekst održivosti, to su u pravilu i korisnici koji možda u ovom trenutku imaju i višu kupovnu moć i mogu se dopustiti da holistički promišljaju. Dakle, nije samo električno vozilo koje ću puniti u, ne znam, vlastitoj utičnici ili na javnom punjaču, nego razmišljam, ok, odakle ta energija. Jel? Mm-hmm. Pa onda priča ide puno šire u prilog cijelom razvoju. Evo, sad ste nam sve to lijepo objasnili i tu nastupate vi. Koji je vaš plan u idućih 3 do 5 godina onda u Hrvatskoj? Pa evo, tvrtka Greenway je sastavnica Greenway Holdinga sa sjedištem u Poljskoj. To je privatna tvrtka koja od 2011. godine sustavno radi na razvoju mreža punionica primarno u Slovačkoj i Poljskoj, koje su naša core tržišta. Tvrtka je odlučila prošle godine napraviti iskorak u našu regiju.
zašto je osigurala i ozbiljna investicijska sredstva. Dakle, mi imamo mandat uložiti minimalno 30 milijuna eura u razvoj mreže ultrabrzih punjača u Hrvatskoj u sljedećih 3 do 5 godina. Zašto je toliki raspon? Pa iz razloga što ovdje ćemo ovisiti jako puno i o raspoloživosti samih kapaciteta u distribucijskoj mreži. Biće tu dosta interakcija i sa mrežnim operatorom, ali i sa vlasnicima lokacija. Dakle, ova industrija, nažalost, vi možete imati sve novce ovog svijeta, ali vi ne možete te novce toliko brzo uložiti i potrošiti jer ovisite o nekim drugim subjektima u sustavu. Sa tih 30 milijuna eura mi zapravo planiramo pustiti u pogon minimalno 300 ultrabrzih punjača. Usporedbe radi, u Hrvatskoj trenutno ima oko 270 brzih punjača, dakle to su punjači u kategoriji od 50 kW najviše, tako da sa našom investicijom mi zapravo želimo potaknuti dalji investicijski ciklus, dalji razvoj ove temeljne infrastrukture i doprinijeti zapravo dizanju povjerenja krajnjih kupaca u raspoloživost infrastrukture, u kvalitetu usluge. Dosadašnjim razvojem infrastrukture u Hrvatskoj nije se previše polagalo računa o samoj kvaliteti usluge. Nije problem postaviti punjač na privatnu ili javnu površinu. Najveći izazov je zapravo jedno kad pustite punjač u pogon, kad dođe do incidenta, kad se nešto pokvari, kad vi zapravo nemate raspoloživost infrastrukture. To je ono što žulja krajnje korisnike i tu zapravo želimo napraviti značajan iskorak. Konkretno u našem poslovanju, jedan od temeljnih kriterija kvalitete naše usluge zapravo je raspoloživost same infrastrukture i ona u našem slučaju mora biti veća od 98%. To znači, u slučaju bilo kakvih incidenata, mi moramo moći servisirati tu infrastrukturu, staviti je nazad u funkcionalni pogon i ne dopustiti razočarenje naših korisnika. Evo i za kraj ću vas pitati, koliko je zapravo važno ovo vaše ulaganje u Hrvatskoj s obzirom da smo mi turistička zemlja? Pa mi smatramo da je apsolutno važno svako ulaganje, pa isto tako i naše, iz razloga što Hrvatska trenutno ima, ako kažemo, u protuvrijednosti instaliranih kapaciteta javnih punjača oko 20 megavata instaliranih kapaciteta i nekako procjena investicije dosadašnje svih igrača je bila na razini oko 15 milijuna eura. Dakle, mi sa sadašnjih 30 milijuna eura najavljenih investicija zapravo gotovo dvostruko više financijskog kapaciteta želimo injektirati u naše tržište, ali to će samo biti frakcija onog što je potrebno da bismo uspostavili ključnu infrastrukturu na osnovu koje zapravo možemo proglasiti da je Hrvatska spremna za prihvat značajnog broja korisnika električnih vozila iz Europe. Samo ilustracije radi, u Hrvatsku trenutno godišnje ulazi oko 10 milijuna vozila, dakle kroz turističku sezonu. Mi očekujemo da će 2030. godine danas prema nekakvim neslužbenim procjenama mi u piku sezone imamo u opticaju između 40-50 tisuća stranih korisnika električnih vozila koji ulaze u Hrvatsku. Ta brojka će porasti na minimalno milijon električnih vozila 2030. godine. I naravno, kad to pretvorite u energetske potrebe, koliko je tu zapravo potrebno kilovat sati energije isporučiti u promet, dolazimo do zaključka da će svi ovi turisti koji ulaze u Hrvatsku 2030. godine tri puta imati veće potrebe za uslugama punjenja na javnoj infrastrukturi u odnosu na sve domaće korisnike. Tako da zapravo nas na neki način motivira i ovaj priljev stranaca koji će pomognu da se razvije infrastruktura, da se amortizira na onim ključnim pravcima i urbanim sredinama, a to će ujedno i pomoći domaćem stanovništvu da stekne dodatno povjerenja u samu raspoloživost infrastrukture. Evo za kraj vaše osobno mišljenje, priča se da će po Zagrebu do kraja 2024. voziti Rimčevi robotaksi. Mislite li da je to realno? Taj vremenski period? Evo ovako, nisam iskreno ekspert za autonomnu vožnju, ali ono što sam uspio primijetiti kroz ovaj dostupni sadržaj na internetu, da tehnologija kao takva je spremna, jel? Ili bit će spremnija 2024. godine. Međutim, da biste vi legalno mogli staviti autonomna vozila u ovaj opticaj,
vi ćete morati prilagoditi cijeli regulatorni diskurs, dakle, u svakoj zemlji, i tu je zapravo najveći izazov. U svakom slučaju, mi smo spremni prihvatiti sve i bit ćemo spremni prihvatiti robotaksi na našu infrastrukturu, tako da smatram da je bilo kakav razvoj i inovacije u tom segmentu poželjen, jer jedna inovacija vuče neke nove perspektive za sobom i otvara paletu mogućnosti za ne samo jednu, nego i više industrije. Eto, možda ćemo i letjeti po Zagrebu uskoro. Pa, eto, tko zna. S obzirom na zagušenje prometnica. Da, mogli bi. Gospodin Novosel, puno hvala na gostovanju. Evo, hvala vama na pozivu. Poštovani gledatelji, ostanite sa nama jer slijedi drugi dio.